Poštovani gledalci, svakoga trenutka očekujemo početak drugog poluvremena utakmice petog kola rukometne super lige za žene između rukometašica Bekamet Bukovičke Banje i rukometašica Vojvodine iz Novog Sada. Posle prvih pola sata, domaće rukometašice vode rezultatom 16-13. Dosta oscilacija smo videli u obe ekipe. Bekamet za sada drži konce u svojim rukama i nadamo se da će ostvariti novu pobedu u Superligi Srbije. U domaćem timu briljirala je sa brojem 21 Dunja Orlović sa 7 postignutih golova, dok je u gostujućem sastavu najefikasnija bila Emilija Lazić sa 5 pogodaka. Igrač manje za Bekament isključena je Anđela Radojičić. Svakog trenutka očekujemo da počne i drugog poluvreme ovog meča. Upravo je ovoga trenutka sudija Goran Kovač iz Kosovske Mitrovice sirao početak drugog poluvremena. Ana Lazić na krilo za Tamaru Žarković. Emilija Lazić. Ana Lazić ponovo na krilo. Evo prostora. Žarković sjajno brani Marija Simić. Marija Simić zaista briljira na golu Bekamenta. U mojim očima kao da vidi Manu Kačarević iz mlađih dana. Evo sada pogotka sa brojem 14 Jovane Veličković. Lopta se od loka odbila i prevarila Mariju Simić. 16-14 smanjena prednost Bekamenta. Rekoh da me Marija Simić podseća na Anu Kačarević iz mlađih dana. To su naravno pohvale za Mariju Simić. Radojičić, Cvijanović, pogodak Marine Tomić. 17-14 vodi Bekament. Veličković na drugoj strani. Pogađa za 17-15. Garović. Cvijanović. Orlović, Stanić. Lepa akcija Bekamenta. Pogađa Sara Garović. Njen četvrti pogodak, 18-15. Vodi Bekament. Ana Lazić na krilo za Tamaru Žarković. Ponovo sjajno postavljena Marija Simić. Iz drugog pokušaja precizna sa brojem 15. Emilija Lazić, njen šesti pogodak, 18-16, smanjena prednost Bekamenta. Ali vidimo da je u sjajnoj formi Marija Simić. Njena deseta odbrana. Prekršaj nad Cvijićevom. Garović, sjajno. Peti pogodak Sare Garović, 19-16 vodi Bekament. Veličković. Deveterac za Vojvodinu. Berak, Ana Lazić pa Veličković. Ana Lazić, Veličković.
Zečević, Emilija Lazić, preti pasiva napad, Emilija Lazić na krilo, Tamara Žarković, lepa akcija Vojvodine, pogađa sa brojem 14, treći put za redom, Jovana Veličković, 19-17, smanjena prednost Bekamenta. 34. minuti u toku. Stanić, Cvijanović, pa Garović. Tomić, Garović. Cvijanović, Stanić. Deveterac za Bekament. Dunja Orlović izvodi ovaj prekršaj. Cvijanović. Neprecizan pas Katarine Stanić za Stamenićevu. Ostaje 19-17 za Bekamen. Ana Lazić u napadu. Deveterac za Vojvodinu sada pod faulom je bila Emilija Lazić. Najefikasnija rukometašica Vojvodine. Veličković, Emilija Lazić. Do Ane Lazić. Veličković, Lazić, sjajno. Sedmi pogodak Emilije Lazić, 19-18, smanjena prednost Bekamenta. Dokazuje Emilija Lazić da je jedan od lidera ove ekipe Vojvodine. Garović. Cvijanović. Garović, Cvijanović. Lepa finta, evo prilike, Stamenić, bliži ugao, pročitan od strane golmana Vojvodine. Ostaje 19-18 za Bekamen. Deveterac za Vojvodinu. Veličković pa Emilija Lazić. Žarković, teška pozicija. Cepelin, pokušaj Cepelina, ništa od toga. Ostaje 19-18, nova odbrane Marije Simić. Cvijanović, ima prostora. Cvijanović, sjajno. Prvi pogodak Kristine Cvijanović, 20-18 vodi Bekament. Veličković, prekršaj u napadu Veličkovićeve, imali kontre Bekamenta. Predvigla se Dunja Orlović nakon ovog probijanja. Ana Parkeće, Anđel Radovičić umesto Dunje Orlović koja je dobila udarac u stomak. I tom prilikom ostala bez vazduha. Stanić. Veličković. Nije prihvatila loptu Emilija Lazić, prekršaj nad Cvijanovićevom. Radojičić u prvi ugao, preslabo za Nevenu Radojičić. Na drugoj strani pogađa sa brojem 22 Jelena Zečević, njen treći pogodak. 20-19, smanjena prednost Bekamenta, u toku je 39. minut drugog poluvremena.
Cvijanović. Garović, sjajno postavljena Jelena, tačnije Nevena Radojčić. Žarković, Zečević. Smiruje ovaj napad Ana Lazić do Emilije Lazić, pa ponovo Veličković. Ispala je Katarina Stanić. Sedmera za Vojvodinu. I prilika za izjednačenje. Šutiraće sa brojem 15, najefikasnija rukometašica Vojvodine Emilija Lazić. Precizna Emilija Lazić sa linije 7 metara, njen osmi pogodak. Izjednačenje 20-20, sada je na parketu. Ponovo Dunja Orlović. Cvijanović. Garović prečka. Ostaje 20-20, oko 40. minut. Evo kontre. Sjajno brani Marija Simić. Deseta odbrana Marije Simić. Sada Ana Lazić, Emilija Lazić. Veličković. Zečević. Ponovo odlično postavljena Marija Simić, zaista jedna od boljih rukometašica Dekamenta. Na drugoj strani pogađa Sara Garović, 21-20 vodi Bekamet, odmah je u kontri Vojvodina, puno prostora se otvorilo za Veličkovićevu, koja postiže svoj četvrti pogodak i donosi izjednačenje ekipi Vojvodine. ...21-21 je rezultat. 42. minuti u toku. Garović. Stanić. Cvijanović. Garović, Cvijanović. Garović, sjajno! Sara Garović. Njen šesti pogodak. 22-21 vodi Bekament. Videli smo lepu fintu Sare Garović. Veličković na krilo, nogom se poslužila Marina Tomić. Ponovo sjajna odbrana Marina Tomić. Cvijanović, Garović, pa Marina Tomić. Garović, silovito, ali od prečke se lopta odbila do Ane Lazić, ostaje 22-21, 18 minuta pre kraja meča. Veličković. Prekšaj Sare Garović. Zečević. Ana Lazić. Sjajno. Izjednačenje. 22-22. Drugi pogodak Ane Lazić. Cvijanović. Garović pa Cvijanović. Evo lopte na krilo. Stamenić, sjajno. 23-22. Aleksandra Stamenić. Pogađa za Bekamen. Veličković. Žarković. Ne osuđuje se da šutira Žarkovićeva.
usporava ovaj napad na Emilija Lazić, Veličković, 9 terac za Vojvodinu. Sjajno postavljena Marija Simić, dobila loptu u glavu Simićeva, posle udarca Ivane Berak. Ostaje 23-22. Za Bekament. 15 minuta pre kraja meča. Aplauzi sada za Mariju Simić. Garović, Cijanović, Stanić, traži prostor udarac Katarina Stanić, Garović, Cijanović, lepa finta Cijanovićeve, 24-22. Drugi pogodak Kristine Cvijanović, zaista lep solo prodor Cvijanovićeve. 9 terac za Vojvodinu na drugoj strani. Sada je moment možda kada bi trebala Bekament Bukovička Banja da se odlepi rezultatski, preti pasivan napad rukometašicama Vojvodine. 9 terac je. Zaustavljena Jovana Veličković. Veličković neprecizna, ima li kontre? Simić smiruje ovaj napad Bekamenta. Kristina Cvijanović. Stanić, ima li prostora za Stamenićevu? Stamenić. Cvijanović. Prekršaj nad Cvijanovićem. Garović, Cvijanović, pa Katarina Stanić. Garović, puno prostora, sjajno postavljen golman Vojvodine. Nevena Radojičić, ostaje 24-22. Ali sjajno postavljena je Marija Simić, njena 13. odbrana. Ako ovako nastavi Simićeva, dobit će definitivno epitet najboljeg igrača ovog meča. Pogađa Stamenićeva na drugoj strani sa brojem 11. Treći pogodak Aleksandre Stamenić, 25-22. Ide Bekament ponovo na plus 3. Još 14 minuta do kraja meča. Ima još mnogo da se igra. Deluje da Bekament drži konce u svojim rukama, ali Vojvodina za sada pokazuje zube. Osmi pogodak, tačnije 9. pogodak Emilije Lazić, 25-23 je rezultat na semaforu. Cvijanović, samo 9 terac. Garović, 7 terac za Bekament koje je iznudila Sara Garović. Šutiraće Aleksandra Stamenić. Sigurna Aleksandra Stamenić, njen 4. pogodak. 26-23 vodi Bekament. Emilija Stanić do
Ane Lazić. Đukić pogađa. Drugi pogodak Milice Đukić, 26-24, 12 minuta pre kraja meča. Vodi Bekament. Veterat za Bekament. Novi pogodak Dunje Orlović. 27-24, brani Simićeva. Prestupila je Sara Garović, nov napad za Vojvodinu. Preti pasivan napad, mora će neko da šutira. Emilija Lazić trazi prostor. Novi deveterac. Đukić. Emilija Lazić. Novi prekršaj, preti pasivan napad, moraće neko da šutira u ekipi Vojvodine. Emilija Lazić, sjajno. 10. pogodak Emilije Lazić, 27-25, još 10 minuta do kraja meča, Bekament vodi. Stamenić, Cvijanović, Garović, teška pozicija, ali pogađa Sara Garović. 7. pogodak Sare Garović, 28-25, vodi Bekament. Sara Garović pokazuje da ima karakter za vođu ovog tima Bekamenta. Žarković, Đukić, deveterac, prekršaj na Milicin Đukić. Ana Lazić preko prečke. Ostaje 28-25. Evo možda prilike da se u finišu ode na plus 4. Jako bitan napad za Bekament da uđe mirnije u završnicu ovog meča. Cvijanović pa Katarina Stanić. Cvijanović, Stanić, Stamenić. Garović. Htio sam da kažem sjajno, ali lopta se od mreže iza gola odbila i završila u rukama golmana Nevene Radojičić. Ostaje 28-25. Veličković pa Emilija Lazić, oprostite, Veličković. Dunja Orlović agresivno odbrani. Deveterac za Vojvodinu. Veličković nalazi prostor i pogađa. 28-26, došao je sada do povrede Dunja Orlović. A Jovana Veličković je postigla svoj peti pogodak večeras. Izgleda se radi o ozbiljnoj povredi Dunje Orlović.
da li je koleno u pitanju ili skočni zglob. Sa moje komentatorske pozicije izgleda da je stradala koleno Dunji Orlović, da će teško nastaviti ovaj meč. ...28-26 je rezultat, vodi Bekamet Bukovička Banja. Morala na klupu Dunja Orlović posle povrede. Umesto nje na parketu Radojičićeva. Lepa asistencija Cvijanovićeve za Marinu Tomić. 29-26, jako bitan pogodak Marine Tomić. Emilija Lazić. Deveterac za Vojvodinu. Zečević, Veličković, Emilija Lazić. Evo prilike za kontru Bekamenta. I dva minuta iskrcenja za Emiliju Lazić. Sprečila u kontru Lazićeva, ali dobila je dva minuta iskrcenja. Karović. Stanić pa Stamenić. Garović. Evo lopte na krilo. Stamenić, teška pozicija. Noša Lantar možda pokušaj loba. Aleksandar Stamenić jako neprecizno. Ostaje 29-26. Još 6 minuta do kraja meča. Ništa nije gotovo. Jako Bekament ima 3 gola prednosti. Zečević, Đukić, deveterac za Vojvodinu. Veličković, Zečević, Đukić, Žarković, preti pasivan napad, morat će neko da šutira i lopta će pripasti rukometašicama Bekamet Bukovičke Banje. Neće puno žuriti Marina Tomić. Time-out je zatražio Saša Bošković, trener Bekamenta.
Istekao je timeout za ekipu Bekamenta pre rezultatu 29-26, 5 minuta pre kraja meča. Kraj lopte Garovićeva, asistencija za Katarinu Stanić i pogodak u pravom trenutku 30-26. Četvrti pogodak Katarine Stanić. Deveterac za Vojvodinu. Veličković, Đukić, ponovo na parketu Emilije Laz, Đukić za Ivanu Berak, Đukić, sjajno. Treći pogodak Ivane Đukić, 30-27, smanjena prednost Bekamenta. Cvijanović. Garović, Cvijanović, deveterac za Bekamen. Cvijanović, lukavo od strane Kristine Cvijanović, ostaje 30-27. Nema prekršaja u napadu Emilije Lazić, odlična odbrana iz Stamenićeva, sprečava kontru Vojvodine. Đukić. Neprecizno, ali izgleda je dobila po nosu Sara Garović. Posle ovog duela sa Milicom Lazić. ostaje za Bekamen Bukovičku banju, 3 minuta pre kraja meča i sada već možemo reći da je Bekamen blizu nove pobjede, ali nećemo ništa napred pričati. Odlično postavljena Marija Simić, njena 15. odbrana po mojoj evidenciji. Nov napad za Vojvodinu. Emilija Lazić. Žarković pogađa sa krila. 30-28. 2 minuta je do kraja meča. Pogodak Tamare Žarković. Cvijanović, Stanić, Cvijanović. Garović, Stanić na krilo, Stamenić. Jako bitan napad za Bekamen, Cvijanović. Pokušava sama da reši ovo Cvijanovićeva, dobija samo deveterac. Cvijanović, preti pasivan napad. Nema ništa od asistencije za Marinu Tomić. Ostaje 30-28, minut i po pre kraja meča. Veličković, prekršen od Veličkovićevom. Zečević. Lazić. Veličković, deveterac za Vojvodinu. Još minuti do kraja, mogu slobodno reći da je sve rešeno. Veličković. Sedmerac za Vojvodinu, 2 minuta isključenja. Za Dunju Orlović. Ipak za Stamenićevu, oprostite.
Šutiraće Emilija Lazić. Sigurna Emilija Lazić. Njen 11. pogodak, ipak nije sve rešeno. Još 30 sekundi do kraja meča. Tomić, Garović. Timeout je zatražio Saša Bošković 20 sekundi pre kraja meča. Istekao je timeout za ekipu Bekamenta 20 sekundi pre kraja. Garović. 2 minuta sada za Emiliju Lazić. Dobila je po glavi udarac Sava Garović, smatra sudija Koran Kovač da je to za 2 minuta isključenja. Sada igrački egal na terenu. Garović. Evo kontre za Vojvodinu. 100% šansa za izjednačenje. 2 sekunde do kraja. Vreme isteklo. Vojvodina uzima bod u Aranđelovcu. Kakva greška Sare Garović. Kakva završnica u Aranđelovcu u ovog meča. Dakle, u okviru petog kola rukometa Superlige Srbije, rukometašice Bekane Bukovičke Banje odigrale su nerešeno protiv Vojvodine rezultatom 30-30. Poštovani gledalci, to bi bilo sve što se tiče večerašnjeg rukometa. Moje ime je Miloš Zafirović, ja vam želim prijatno veče i doviđenja i ostanite uz kanal Radio Televizije Sunce.